Probušena guma jedini je način na koji vas svemir prisiljava na vježbanje nedjeljom poslije podne, a sada ispada da je teretana zatvorena. Danas je otvaranje prtljažnika i pronalazak apsolutne praznine nova i frustrirajuća stvarnost za milijune vozača. Je li to prljava ušteda ili briljantan inženjering? Ostanite do kraja videa jer ću vam otkriti pravi tehnički razlog koji marke skrivaju iza tog tajanstvenog kompleta za popravak. Počnimo. Duh koji je odnio gumu, nevidljiva ruka vlade. Da bismo razumjeli zašto rezervna guma nestaje, moramo pogledati nešto što se ne vidi golim okom. Nešto što nije u automobilu, ali što upravlja svime, vladini propisi. Desetljećima proizvođačima automobila težina nije bila pretjerano važna. Automobili su bili teške čelične zvijeri, trošili su benzin poput zmajeva i činilo se da nikoga nije briga. No od 70-ih godina, s naftnim krizama i novije s hitnoćom klimatskih promjena, vlade diljem svijeta počele su stezati vike. U Sjedinjenim državama CAFE standardi, korporativni prosjek ekonomičnosti goriva, zahtijevaju da proizvođači postignu određene prosjeke potrošnje goriva u svim vozilima koja prodaju. U Europi su euro norme o emisijama sve strože. I evo ključne točke. Svaki gram se računa, doslovno. Rezervna guma sa svojom felgom, dizalicom i ključem za kotače može težiti između 15 i 25 kg, ovisno o modelu. Za inženjera koji se bori za dobivanje desetinke kilometra po litri goriva, 25 kg je noćna mora. Kao da stalno vozite malo dijete u prtljažniku bez potrebe. Uklanjanjem rezervne gume automobil je lakši. Manja težina znači manju potrošnju goriva. Manja potrošnja znači manje emisije ugljičnog dioksida. A manje emisije znače da proizvođač može ispuniti zakonske ciljeve i izbjeći višemilijunske kazne. Čini se kao glupost, ali kada pomnožite tu uštedu težine s milijunima vozila koje tvrtka proda svake godine, utjecaj na njezine rezultate je golem. I ne samo na račune, već i na okoliš. To je tiha pobjeda, ali ima cijenu, vaš mir na cesti. Tetris igra, zašto baterijama treba vaš prostor? Ali težina je samo polovica priče. Druga polovica je prostor, a ovdje stvar postaje stvarno zanimljiva. Moderni automobili su prepuni tehnologije koja nije postojala prije 20 godina. Masivni zvučni sustavi sa zvučnicima svuda. Kompleksni ovjesi koji se prilagođavaju terenu. Napredni ispušni filteri za poštivanje normi protiv onečišćenja. A tu je i veliki proždirač prostora. Baterija. S dolaskom hibrida i električnih vozila, inženjeri su se suočili s monumentalnim problemom. Gdje do vraga staviti baterije? One su teške, glomazne i iznad svega opasne ako se postave na pogrešno mjesto. U sudaru loše postavljena baterija može postati smrtonosni projektil ili se zapaliti. Inženjeri su tražili najsigurnije mjesto u automobilu za postavljanje tih teških litijskih kutija. I ispada da je savršeno mjesto upravo tamo gdje je nekada bila rezervna guma, straga, ispod prtljažnika, u niskom i središnjem položaju. To je idealno mjesto za težište i zaštitu baterija u slučaju udarca. To je Tetris igra na industrijskoj razini. Ako želite staviti hibridnu bateriju, a uz to želite prostran prtljažnik da stanu kovčezi, a uz to želite da putnici straga imaju prostora za noge, nešto mora popustiti. A to nešto, nažalost, je rezervna guma. Bila je to jedina komponenta koja nije bila strogo nužna da bi se automobil kretao. Udubina za gumu postala je udubina za bateriju, a guma je ostala na ulici. Guma koja hoda po žeravici, Rundflat i njihovo obećanje slobode. Kada su luksuzni proizvođači poput BMW-a ili Mercedesa odlučili ukloniti rezervnu gumu, suočili su se s problemom imidža. Njihova klijentela nije htjela prihvatiti da ostane na cesti poput bilo kojeg smrtnika. Stoga su razvili tehnologiju koja kao da je izašla iz znanstvene fantastike. Rundflat gume ili gume s ravnim kotrljanjem. Ove gume imaju posebnu konstrukciju na svojim bočnim stjenkama, ojačanu dodatnim slojevima gume i otpornim materijalima. Kada izgube sav zrak, ne kolabiraju poput obične gume. Ojačane stjenke zadržavaju oblik podržavajući težinu vozila. Obećanje je primamljivo. Možete nastaviti voziti, obično do 80 km,
pri smanjenoj brzini od oko 80 km/h dok ne dođete do radionice. U teoriji to je savršeno rješenje. Ne morate mijenjati kotač na rubu ceste dok automobili prolaze 120 km/h. Ne morate prljati ruke. Ne morate nositi ogromnu rezervnu gumu. Jednostavno nastavljate voziti. Ali stvarnost ima nijanse. Run-flat gume su znatno skuplje od konvencionalnih. Mogu koštati dvostruko ili čak više. Osim toga, nude kruću vožnju, jer te ojačane stjenke prenose više vibracija u kabinu. I što je najgore, ako probušite gumu, ne mogu se uvijek popraviti. Mnogi proizvođači preporučuju zamjenu čak i ako je šteta manja, jer unutarnja struktura može pretrpjeti nevidljiva oštećenja. A tu je i pitanje senzora tlaka koji se često mora kalibrirati ili zamijeniti. Ukratko, rade, ali po visokoj cijeni i uz ograničenja. Čarobni komplet koji gotovo nikad ne radi. Brtvilo i kompresor. Za većinu konvencionalnih automobila, rješenje koje nude proizvođači je mnogo skromnije i, budimo iskreni, mnogo razočaravajuće. To je zloglasni komplet za popravak guma. Plastična boca s viskoznom i ljepljivom tekućinom i mali električni kompresor koji se uključuje u upaljač automobila. Ideja zvuči dobro u prodajnom katalogu. Spojite kompresor na bocu, bocu na gumu, upalite motor i tekućina se ubrizgava unutar kotača dok ga kompresor napuhuje. Brtvilo se, okretanjem kotača, širi unutrašnjosti i zatvara ubod iznutra. U teoriji, možete nastaviti voziti iako smanjenom brzinom do radionice. Problem? Radi samo u vrlo specifičnim slučajevima. Ako je ubod mali čavao u gaznoj površini, može raditi. Ali ako guma ima bočni rez, ako ste pukli protiv rubnika, ako je rupa veća od nekoliko milimetara, brtvilo ne služi ničemu. Prolit će se kroz rez bez da ga začepi. A sada imate gumu punu neupotrebljivog ljepila i radionicu koja će vas gledati s malo prijateljskim licem, jer čišćenje te smjese s felgi je noćna mora. Osim toga, komplet ne pomaže ako ste doživjeli potpuno pucanje. I ne pomaže ako je ubod na bočnici. A nakon upotrebe, gumu obično treba zamijeniti, jer brtvilo prlja senzore tlaka i mehaničari ne žele imati posla s tim. To je, u mnogim slučajevima, hitno rješenje koje radi samo za vrlo male hitne slučajeve. Za sve ostalo, postoji telefon službe za pomoć na cesti. Posao uštede. Zašto se proizvođači smiješe u banci? Ne možemo biti naivni. Iza ovog nestanka stoji i čisto ekonomski razlog, a to je jedan od onih zbog kojih se financijski direktori smiješe. Kompletna rezervna guma s gumom, čeličnom ili aluminijskom felgom, dizalicom, ključem za kotače i pjenom za pričvršćivanje svega košta novac. Proizvođač može uštedjeti između 100 i 200 eura za svaki automobil koji ne uključuje ovu opremu. Čini se kao mali iznos, ali kada tvrtka proda 2 milijuna automobila godišnje, govorimo o uštedama od 100 milijuna eura. Čista dobit. Osim toga, uklanjanjem rezervne gume oslobađaju prostor u lancu opskrbe, pojednostavljuju logistiku i smanjuju težinu, što im, kao što smo vidjeli, pomaže s emisijama. To je dobitna kombinacija za njih, pobjeda na svim frontama. Jedini koji gubi je vozač koji ostane na cesti nedjeljom navečer na sporednoj cesti bez signala. Kao da to nije dovoljno, neki proizvođači su čak počeli prodavati komplet za popravak kao dodatnu opremu ili nuditi rezervnu gumu samo u skupljim verzijama. Tako da, ne samo da štede novac, nego vam ga još i naplate ako je želite. Vrhunac ironije. Povratak iz prošlosti, kotač za hitne slučajeve koji nije kotač. Postoji međurješenje koje neki proizvođači usvajaju, uglavnom kod modela gdje je prostor malo manje kritičan. Sklopivi rezervni kotač ili privremena rezerva. Manji je i lakši od običnog kotača, ponekad na napuhavanje i zauzima manje prostora. Ali ima ograničenja. Služi samo za kratke udaljenosti. Ne može se koristiti brže od 80 km/h i daje čudnu vožnju jer je manji od ostala 3. To je zakrpa, ali barem je to zakrpa koja vam omogućuje da stignete do radionice bez pozivanja službe za pomoć. Drugi trend je uključena usluga pomoći na cesti. Mnoge marke uklanjanjem rezervne gume nude vam nekoliko godina besplatne pomoći s vučnom službom.
Ideja je da ako probušite gumu, nazovete, čekate i odvezu vas. Udobno je, da, ali što ako ste u području bez signala? Što ako je zora i čekanje traje 2 sata? Autonomija vozača svedena je na 0. Potpuno ovisite o vanjskoj službi. Dakle, sljedeći put kada podignete prostirku prtljažnika svog novog automobila i pronađete tu prazninu, tu malu plastičnu bocu i taj slabašni kompresor, već znate što se dogodilo. To nije pogreška. To je rezultat složene jednadžbe u kojoj sudjeluju vladini propisi, inženjering baterija, ušteda goriva, unutarnji prostor i, naravno, profiti tvrtki. Vaša rezervna guma postala je žrtva napretka. Žrtvovali su je na oltaru učinkovitosti i elektrifikacije. A najvjerojatnije se neće vratiti. Budućnost su lakši, učinkovitiji automobili s ogromnim baterijama i, da, bez teške i glomazne rezerve koja je zauzimala prostor sada potreban za druge stvari. Što to znači za vas, vozača? Znači da morate biti spremni. Ako kupujete novi automobil, prije nego što izađete iz salona, otvorite prtljažnik i pogledajte što je ispod. Ako nema gume, pitajte koje opcije imate. Možete kupiti rezervnu gumu zasebno ako je proizvođač nudi. Možete se informirati o ograničenjima kompleta za popravak. I iznad svega, pobrinite se da vaše osiguranje ima pomoć na cesti i da vam je telefon uvijek napunjen. Jer na kraju, nestanak rezervne gume simbol je našeg vremena. Dobivamo na učinkovitosti, tehnologiji i prostoru za baterije i prtljažniku. Ali gubimo malo one samodostatnosti koju smo imali prije. Tu sposobnost rješavanja problema vlastitim rukama na rubu ceste. Napredak uvijek ima cijenu. A ponekad je ta cijena nedjelja navečer čekajući vučnu službu na kiši.